Ukrštava se sluga Božji Vasilije, kome govorit ćeš amin, u ime Otca, amin, i u ime Sina, amin, u ime Svetog Duha, amin. Jeličivo Hrista, kresti spesja, o Hrista obleko spesja. Opravdao si se, prosvetio si se, krstio si se, miropomazao si se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Krštenje, prvi rođendan, Vasi Dasi. Vasi!